Sada ću pokušati da dam na bazičniji način kako lečiti triple-negativni karcinom dojke. Jedan apsurd kao podtip karcinoma dojke gde vi imate pacijente koji dobro odreaguju na hemioterapiju i pored toga imaju ubedljivo najgoru prognozu lečenja. Ja neću pričati o retkim podtipovima, jer te retke podtipove niko od nas ne zna kako treba da leče. Ja ću pričati o duktalnom invazivnom tipu negativnom karcinomu dojke koji predstavlja 95% svih podtipova, histoloških podtipova karcinoma dojke. Za početak jedan prikaz slučaja koji viđamo praktično svake nedelje na našim histološkim komisijama, to je mlada bolesnica sa čvorom u dojci, mamografije i ultraslučno vidi se da se radi o najverovatno malignoj promeni, biopsije koja je obavezna, naravno, to smo čuli danas mnogo puta, radi se o duktalnom invazivnom G3 karcinomu koji je estrogen, progesteron i HER2 negativan i izuzetno visoki 67-75%, bazični staging govori prilog toga da nema metastaze. Svi znamo već u tom momentu da će ta pacijentina nakon operacije dobiti adjuvantnu hemioterapiju i svim medikalnim onkolozima je vrlo poznata ova meta-analiza na preko 100.000 bolesnica, gde znamo da anticiklinska i taksanska terapija je standard adjuvantnog lečenja triple-negativnog karcinoma dojke veći od 1 cm i neću se više vraćati na adjuvantnu terapiju, nego ću ovo preći na ono što je danas standard u svetu. Princip je kad imate ovako agresivnu bolest koja je verovatno je već dala neke mikrometastaze koja sa svojim Ki-67 od 70% i gradusu 3 verovatno se brzo širi organizam. Zašto ne bi dali odmah sistemsku terapiju na taj način zaštitili organizam? Time sigurno nećemo ništa izgubiti. Ovo je meta-analiza koja porede adjuvantnu i neadjuvantnu hemioterapiju. Studije koje su rađene 80. i 90. godina gde je ukupno preživljavanje, vreme do povratka bolesti i lokalni recidiv potpuno jedne, da li se dali neadjuvantnu ili adjuvantnu terapiju i nešto imate veći procent poštnih hirurgija. Međutim, kao što vidite, ova studija je rađena, odnosno meta-analiza objavljena 2001. godine, kada nismo znali ni o podtipu karcinoma dojke, kada nismo imali tetrastozuma, kada nismo radili Ki-67, kada nismo čak imali u dobrom delu interesanja. Čemu je razlika danas? Već smo videli ovaj slajd mnogo puta. Ako dobijete patološku kompletnu remisiju, imat ćete bolje preživljavanje vaših pacijenta, ali da li je to kod svih pacijenta ne tako? Prvi deo slajda, prvi grafikon luminal A nema nikakve benefite od patološke kompletne remisije, međutim, od B, D i E vidite izvanredan benefit ako dobijete patološku kompletnu remisiju i praktično bolesnice kod triple-negativnog karcinoma dojke, to je ovaj ovdje grafikon, vidite da nekih 90% je preživljavanje. I ovo sam ovdje hteo, vidim sad veliki broj eminentnih hirurga koji sede ovdje, ja sam ovdje hteo da kažem hiruzima, bez njih nema lečenja karcinoma dojke, ali umreće kod agresivnih podtipova samo one pacijentke koji ne odreaguju hemioterapiju. Ovo je znači standard lečenja triple-negativnog karcinoma dojke, kad smo se dogovorili da ćemo svima davati neadjuvantnu terapiju. Vreme da vidimo koji to protokol je indikovan kod triple-negativnog karcinoma dojke i da li dodatkom nekih lekova u odnosu na standardnu anticiklinsku i taksijsku terapiju možemo poboljšati prognozu ovih pacijenta. Ovo su dve studije sa dodatkom karboplatine, Diapar-6, samo dodatak karboplatine, CA-LGB studija sa dodatkom jedne grane karboplatine, jedne grane bevacizuma. Vi vidite statistički značajno veći procenat patoloških kompletne emisije koje smo videli da koreliraju sa ukupnim preživljavanjem ovih pacijenta. Takođe, vreme do povratka bolesti u obe studije sa dodatkom karboplatine je bolje, ali ono što je problem, ukupno preživljavanje koji je najbitniji cilj kada lečite kurabilni malignitet, nije bolje u CA-LGB studiji, već samo marginalno bolje u Diapar-6 studiji prema najnovim rezultatima i zbog toga još uvek nisu svi prihvatili karboplatinu kao standard lečenja svih triple-negativnih karcinoma dojke u podgrupi sa BRCA pozitivnim tumorima. Karboplatin ima daleko bolje rezultati i preporuke govore o prilogu karboplatine samo kod BRCA pozitivnih tumora. Reći ću sad na najteži deo lečenja triple-negativnih karcinoma dojke, ovo je metastatski triple-negativni karcinom dojke i praktično vidite ovu naranđastu traku dole, to je preživljavanje pacijentina za triple-negativni karcinoma dojke, već sam rekao bizaran podatak, odlično odgovara na hemioterapiju, ali upravo zbog nedostatka target lečenja kao što je HER2 pozitivan karcinom dojke, kada imamo anti-HER2 terapiju,
i hormonalni receptor pozitivni karcinom dojke, da imamo hormonsku terapiju. Kod ovih pacijentkinja ne možemo uvesti bolest u hroničnu fazu. I oni odreaguju dobro na hemioterapiju, imamo samo jedne ili dve linije, brzo relapsiraju i nažalost brzo umiru. Da li nešto možemo dodati, neki lek da dodamo u standardnu terapiju, da poboljšamo ishod ove pacijentkinje? Ovo su studije, registracione studije sa bevacizumabom, anti-VEGF antitelom, koji je možda drugim poznatiji kao Avastin. Ovo su subanalize gde kod sve 4 studije triple negativni karcinom dojke ima najviše benefita od dodatka bevacizumaba i ja mislim da je ovaj lek prilično zapostavljen i prilično na margini u odnosu na rezultate koje postiže kod pacijentinja sa triple negativnim karcinomom dojke. On je stavno FDA čak skinut sa liste za karcinom dojke, a u Francuskoj je nedavno skinut sa liste za sve druge podtipove osim za triple negativni karcinom dojke, tako da i dalje se u određenom broju evropskih zemalja daje i bevacizumab. Kakva je situacija sa platinom kod metastatskog karcinoma dojke? Ovo je studija koja je poradila cisplatin gemcitabin sa paklotakselom gemcitabina. I nešto bolje preživljavanje je u onoj grupi koja je dobijala cisplatin, ali to je opet na račun onih pacijentkinje koje su BRCA pozitivne. Ovo je marginalna razlika i onda je jedna studija pokušala da ispita da li stvarno platinski preparat, u ovom slučaju karboplatin, ima ikakav benefit od svih pacijentkinja sa triple negativnim karcinomom dojke. I vidite da je odgovor praktično niži čak od docetaxela u globalnoj grupi BRCA negativnih, a kod BRCA pozitivnih karboplatina ima izuzetno visok odgovor i preživljavanje, naravno sa karbopatinom duže kod onih pacijentinja koji su BRCA pozitivne, tako da kod BRCA pozitivnih pacijentinja ima smisla davati platinu, kod svih ostalih veliko pitanje da li je platina bolja od taksana. Neću puno pričati dalje o BRCA pozitivnim tumorima, iako su veoma česti kod triple negativnog karcinoma dojke, sutra ćemo imati sesiju, čućete više i o PARP inhibitorima i o platini. Ja ću se više bazirati, a čuli ste od doktorke Kapicov, da postoji čitav niz podtipova duktalnog invazivnog karcinoma, triple negativnog karcinoma dojke i ovo je ta Lehmanova studija, gde pokazuje nekoliko podtipova, bazalni podtipovi, imunomodulatorni podtipovi, mezenhimali i luminerandovi receptor podtip. Bazalni su oni sa visokim Ki67, što dobro reaguje na hemioterapiju, imunomodulatorni verovatno će dobro reagovati na imunoterapiju, a počet ću personalizaciju lečenja od ovog luminerandovi receptor pozitivnog tipa. I ovo je studija, za sad imamo samo studiju u fazi 2 sa androgen receptorskim blokerima, ovo je bikalutamin, standardna terapija kod karcinoma prostate. I u ovoj studiji imunohistohemijske je nekih 12% samo pacijenti je bilo triple negativno karcinoma dojke pozitivno na androgen receptor. I kao što vidite, izvesan broj pacijenta ima neki benefit, neki odgovor na monoterapiju androgenu blokera. Nešto ozbiljnija studija sa ozbiljnijim lekom, potentniji androgen receptor bloker enzalutamid, takođe standardni lek koji lečuje karcinom prostate. Ovde je čak 55% bolesnica imalo androgen receptor pozitivnu bolest, imunohistohemijski, ali benefit su imale samo one koje genskim čipovima imaju taj androgen receptor profil, tako da definitivno postoji one pacijentke koje će reagovati na androgen receptor bloker, samo ih treba naći gensku analizu i personalizovanu terapiju. Ja uvek kada bilo je po čemu da pričam, ja uvek nađem mesto za imunoterapiju i imunoterapija je apsolutno budućnost internističke onkologije. Čuli smo o tumornim filtrišućim limfocitima i profesorka Dragana Bogdanović u pauzi rekla šta je sa domaćinom. Da li domaćin ima nekakvu ulogu u preživljavanju i da li domaćin ima ulogu, odnosno imunni sistem domaćina u odbrani od tumora? Pa naravno da ima, možda je čak i najvažniji. Ima, ja mislim, najmanje 17 studija koje ispituju tumorni infiltrišuće limfocite različitog dizajna i svuda su tumorni infiltrišuće limfociti povezani sa dobrom prognozom pacijenta. Ja sam izabrao jednu koja ne samo da pokazuje benefit tumorni infiltrišućih limfocita, nego da je iz hladnog imunološkog okruženja sa malim brojem tumorni infiltrišućih limfocita hemioterapiju možete da dovedete tumorni infiltrišuće limfocite na mesto tumora. Čemu onda služi imunoterapija i kako kakav naš organizam ima odnos sa praktično ćelijama karcinoma. Vidite da sve ćelije karcinoma protokuju izvesan broj antigen, koje predstavljaju ovim velikim antigen prezentujućim ćelijama. Antigen prezentujući ćelije prenosi informaciju
teleinfocitima, koji onda odlaze na mesto tumora i praktično infiltrišu tumor. Međutim, postoji još jedna tačka, a profesor Tot je jednom u svom predavanju pomenuo o tome, a to su takozvani receptori regulacijnog sistema, na engleskom checkpointi, koji ne dozvoljavaju te ćelijama da ukazuju tumorske ćelije. U fiziologiji to služi tome da imunni sistem ne bi pravio autoimune reakcije i ne bi uništavao normalno tkivo organizma. Upravo su to PD1 receptor na te ćelijama i PDL1, odnosno PDL2 ligandi PDL receptora kako na dendritičnoj ćeliji, tako i na ćeliji ili tumora ili tumorskog infiltrata i kada blokiramo njihovu vezu, mi prekidamo to neprepoznavanje te tumora od strane imunog sistema i kada blokiramo ili anti-PDL1 antitelom ili anti-PD1 antitelom ovu vezu, mi dobijemo snažan odgovor imunog sistema protiv tumora. Ovo su rezultati anti-PDL1 antitela koji se zove atezolizuma kod triple negativnog karcinoma dojke koji je imunohistohemijski PDL1 pozitivan i impresivan odgovor u veoma pretretiranih bolesnica od 33%. Drugo antitelo, ovo je anti-PD1 antitelo koje se zove pembrolizumab. Kao što vidite, postoji izvestan odgovor koji je u nekim slučajima dugotrajan. Praktično, kod imunoterapije imate spor odgovor, ali imate plato na krivi. Čak se razmatra danas kod nekih drugih maligniteta gde su daleko više istražene imunoterapijske opcije, da li mi možemo izlečiti neke metastatske bolesti imunoterapije. Naravno, kad imate prvu fazu sa dobrim rezultatima, radit treću fazu, ovo je keynote studija dizajnera gde se ispituje pembrolizumab i u prvoj liniji i u narednim linijama kod triple negativnog karcinoma dojke. A ono što sam već rekao, da možete napraviti iz hladnog imunološkog okruženja, toplo imunološko okruženje, kombinacija hemioterapije i ovih checkpoint inhibitora je najverovatnije dobitna kombinacija i ovo su rezultati 1-2 faze kombinacije standardna terapije praktično na paklitaksela sa atezolizumabom i vidite da odgovor u prvoj liniji čak 90%, a postoji odgovor i u drugoj i u trećoj liniji veoma impresivan. Zbog toga je naravno dizajnirana studija treće faze koja je sad već pri kraju i na našem centru ova studija se radi, koja sad pri kraju se skupira pacijenata da jedna grana dobija standardnu terapiju na paklitaxelom, druga grana u kombinaciji sa atezolizumabom i ovo će najverovatnije biti registracijona studija i najverovatnije će biti novi standard i prvo uslovno rečeno target, odnosno imunoterapija koja će biti registrovana za triple negativni karcinom dojke. Naravno, ovi lekovi se sada ispituju i u neoadjuvantnoj fazi i u adjuvantnoj fazi lečenja i očekuje se da promene standard lečenja i poboljšaju prognozu triple negativnog karcinoma dojke. I što se tiče zaključka, osnova terapija triple negativnog karcinoma dojke nije Bog zna šta danas. To su antrociklini, taksani i sve ono što bi dali i kod drugih HER2 negativnih karcinoma dojke. Podtip karcinoma će na verovatno budućnosti odrediti personalizovanu terapiju, da li ćemo da lečiti androgen blokerom, imunoterapijom ili samo citostatikom ili PARP inhibitorima. Zbog toga je bitna personalizacija i zbog toga je bitna imunoterapija i zato gledamo u budućnost koja će verovatno biti imunoterapija gdje ćemo živjeti u budućnosti. Hvala lepo na pažnju.